Kuna, Keze, Ključa, sa svojim Brizanom I Sanel Behlić, druga strana. Da vidimo dva imenjaka, dva Brizana, šta će oni pokazati, ko će biti bolji, ko će biti jači, što se tiče ove borbe ovog sudara. A Mujo Hrvačić je šampione Bosne I Hercegovine sa svojim teškašem ove godine odranio titulu Ključu. Brizanom kaže Azime, pozdravi, najavi I pozovi, pravim dva dana, pomirio sam datume, prepustio sam me, 5.8. braći Majetiće, a moji datumi za moju Koridu su 9. i 10.9. Jel' tako, Mujo? 9. i 10.9. Mujo Hrvačić je Vlasinje, takva je poruka što se tiče njegove Koride. Kaže glavni sudija. I wanna play the game. You wanna see-